Republika za Hrvatsku 20 minuta. Također, dio frekvencijskog spektra bit će kroz natječaje dodijeljen operatorima koji će pružiti naprednije bežične usluge poput širokopojasne bežične mreže. Dakle, razloga za prelazak na digitalnu televiziju zaista ima. Stoga se na vrijeme pripremite za televiziju novog doba. Za sva dodatna pitanja Republike Hrvatske za pomoć pri prelasku na digitalnu televiziju na besplatan broj telefona 0800 11 20 11 ili posjetite internet stranicu www.vlada.hr/dtv. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Premijerka Jadranka Kosor u Banskim se borima sastala s pregovaračkim timom za ulazak u Europsku uniju. Razgovaralo se o poglavlju 23, pravosuđe i temelje.